Zakon o socijalnom preduzetništvu donet je 2. februara 2022. godine, ali njegova puna primjena se očekuje posle 9 meseci. Dakle, već narednog meseca, novembra, tačnije od 7. novembra, počeće primjena Zakona o socijalnom preduzetništvu. To je jedna potpuna novina u zakonskim rešenjima na teritoriji naše Republike Srbije, naše države, a uzrokovana je pre svega činjenicom da moramo da uskladimo naše zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. Činjenica je da u Evropskoj uniji veliki broj njihovih stanovnika radi u preduzećima koje imaju prefiks socijalna preduzeća. Do sada kod nas ta preduzeća nisu zakonski bila moguće registrovati, ali evo već od narednog meseca verovatno ćemo imati situaciju da će neko od naših građana se osmeliti i steći, smognuti hrabrosti da registruje socijalno preduzeće. Naravno, oni su u obavezi da podnesu program koji će imati, da donesu osnivačka akta i sve drugo što prati osnivanje jednog privrednog subjekta registracije. Tržište je jako zahtevno i na tržištu će se morati dokazati da li mogu da ravnopravno sa drugim privrednim subjektima koji ostvaruju zaradu i dobit nose se na tržištu. Suština socijalnog preduzetništva da se zaposle u socijalno preduzetništvo, da se zapošljavaju osobe iz osetljivih društvenih grupa i suština tog preduzetništva da dobit koja se ostvari preko 50% dobiti, ponovo se reinvestira u novo zapošljavanje društveno osetljivih grupa ili pomoć drugim pojedincima i organizacijama ili više građana koji se osmele da formiraju novo socijalno preduzeće, mogu i višak te dobiti preusmeriti u druga socijalna preduzeća. Na taj način društvo se ponaša odgovorno, transparentno i doprinosi većoj integraciji od osoba koje spadaju u osetljive grupe, kao i osoba koje stvarno nisu mogućnosti tako lako da dođu do zaposlenja na tržištu. Ali zadatak ovog socijalnog preduzeća je ostvarivanje dobiti i funkcionisanje bez u skladu i sa zakonima tržišta. Tako da će u narednom periodu jako biti važna pomoć kako lokalnih samuprava gde se osnivaju socijalna preduzeća, tako i od strane države, da bi ta socijalna preduzeća zaživjela i da bi u nekom narednom periodu mogla doprineti boljem životu pre svega građana iz osetljivih društvenih grupa, a i doprineti jednoj misiji i boljem očuvanju i zaštiti životne sredine, boljem i ravnomernijoj zaštiti društveno osetljivih kategorija stanovništva, kao i svih onih očuvanja, onih resursa koje su, ajde da kažem, na neki način karakteristične za određene lokalne zajednice ili određena podneblja itd. Jedna društveno odgovorna misija koja se nadam se da će s ovim novim zakonom doprineti da se tako polje delovanja i dalje proširi. Hteo bih da posebno istaknem da će socijalna karta, njena popuna baza podataka, imati izuzetan značaj i važnost u slučaju varenih situacija. Zašto to kažem? Dosadašnje varene okolnosti, recimo usled pandemije, poplave, požara ili drugih varenih stanja koje je država uvodila, nismo imali bazu podataka socijalno-materijalno ugroženog stanovništva, odnosno nismo imali socijalne karte svake porodice. Tako da se pomoć često nije završavala do onih kojima je bila najneophodnija u datom trenutku i najnepotrebnija. Da ne bi došlo u narednom periodu do nekih zloupotreba i da ne bi došlo do neselektivnog trošenja novca, odnosno novca onima kojima ta pomoć možda u datom trenutku baš nije neophodna, već da dođe pomoć do stanovništva kome je ona najneophodnija, ova baza će omogućiti da u tim sledećim nekim situacijama kojima se nađe naša država na osnovu socijalne karte moći će da distribuira pomoć direktno tim porodicama koje će imati kompletnu bazu podataka.